održan novi sastanak organizacionog odbora manifestacije Pečenijada. Pripreme za manifestaciju Dani Kupine u punom jeku. Cena kornišona dobra u zavisnosti od kvaliteta. U Kruševcu održana konferencija klubova Srpske lige Istok. Narednih dana promenljivo oblačno sa kišom, temperatura do 26 stepeni. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Knićenin. Održan novi sastanak organizacionog odbora za manifestaciju Pečenijad. Na sastanku je najviše reči bilo o sadržaju same manifestacije. Članovi organizacionog odbora prve manifestacije Pečenijada, koja će se održati 9. i 10. septembra u Stopani, rezimirali su dosadašnje aktivnosti u vezi organizacije same manifestacije. Najviše reči na ovom sastanku bilo je u vezi samog programskog sadržaja manifestacije. Svi članovi organizacionog odbora su dali konkretne predloge u vezi muzičkog dela programa. Planirano je da dve poznate muzičke zvezde sa estradnog neba Srbije budu tokom oba dana trajanja manifestacije. Brojna imena su u opticaju, tako da preostaje još konkretni dogovori oko njihovog samog nastupa. Istaknuto je da je neophodno da se pronađe pravi način da se ova manifestacija uspešno organizuje, imajući u vidu da se očekuje veliki broj gostiju, ne samo iz okolnih gradova, već i posetilaca iz čitave Srbije. I sami meštani Stopane imaće konkretna zaduženja u pripremi same manifestacije, a zadatak oko određenih poslova dobit će i volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade. U pripremi manifestacije uključena su i javna preduzeća Komstan i za uređivanje građevinskog zemljišta i njihov zadatak biće priprema prostora za organizaciju ovog događaja. Narednih dana slede razgovori sa vlasnicima pečenjara u Stopani oko konkretnih zaduženja u pripremi terena za samu manifestaciju. Pokrovitelji ove manifestacije su opština Trstenik i Ministarstvo turizma, a glavni organizator je turistička organizacija uz učešće javnih preduzeća i ustanova u našem gradu, kao i brojnih donatora koji su se već javili da pomognu održavanje same manifestacije. Ovogodišnja Kupinijada počinje poslednjeg dana jula i trajeće dva dana. Organizatori su pripremili mnogo zanimljivih sadržaja i očekuju da će privući publiku svih uzrasta. Mesna zajednica Ruišnik i ove godine priprema manifestaciju Dani Kupine, koja se po deveti put zaredom održava u ovom selu, koje je i veliki proizvođač ovog voća. Manifestacija se održava u toku berbe i otkupa, koji je tek ovih dana intenziviran od strane hladnjačara. Dani Kupine će trajati dva dana. Kao i svake godine očekuje se umetnici koji će otvoriti likovnu koloniju. Očekuje se i veliki broj učesnika na takmičenju u pripremanju starih, tradicionalnih i pomalo zaboravljenih srpskih jela, koje je i do sada okupljalo takmičare svih uzrasta. Posebno je atraktivno takmičenje u izboru za Mis Kupinijade. Za sve pobednike obezbeđene su nagrade, a bit će organizovano i takmičenje u brzom branju kupina, kao i takmičenje u najboljem kvalitetu kupine za sve proizvođače koji prijave svoju proizvodnju. Manifestaciju su joj ove godine pomogli i opština Trstenik, turistička organizacija i Narodni univerzitet, kao i brojni sponzori. Posetioce očekuje bogat sportski i kulturno-zabavni program. Prelazimo na vesti iz zemlji i sveta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Rimu sa italijanskim premijerom Paolom Gentilonijem. Srbija i Italija imaju dobre ekonomske i političke odnose, naveo je on. Vučić je rekao da se nada da će još više italijanskih investitora doći u Srbiju. Poslovodstvo i predstavnici samostalnog sindikata zaposlenih u kompaniji Fiat potpisali su sporazum u vladi Srbije, čime je i formalno postignut dogovor o uslovima nastavka rada u toj kompaniji. Postignuti dogovor je deo novog kolektivnog ugovora koji će obuhvatiti naredne tri godine. Pronađen je dobar kompromis, rekla je premijerka Ana Brnabić, koja je prisustvovala potpisivanju sporazuma. Rekla bih da su pregovori, razgovori u stvari bili jako teški, da smo svi iscrpljeni posle ovih razgovora i da su bili pravi razgovori i pregovori u tom smislu da ne postoji strana koja je pobednik i ne postoji strana koja je izgubila u ovim razgovorima. Meni se čini kao celom timu Vlade Republike Srbije da nađem dobar kompromis.
da su obe strane bile odgovorne i da su obe strane bile hrabre. Znam da će, i videla sam, da su predstavnici radnika već izloženi nekim kritikama, da je to moglo bolje i da je moglo više i da su mogli oni drugačije. Mislim da su bili ozbiljni predstavnici radnika, da su naterali i obe strane i vladu Republike Srbije i Fiat na ozbiljan kompromis. I u tom smislu želim da kažem da i dalje stojim iza radnika Fiata i da ako treba i ako postoje ljudi koji su nezadovoljni u Fiat automobili Srbija, da nemam nikakav problem da sa timom svojim u vladi odim razgovaram ponovo i da objasnim šta je sve dobijeno u ovim razgovorima. A dobijeno je stvarno jako puno. Jedna velika stvar koja mi se čini da je važna je to što komisija počinje sa radom koja će gledati da je sve u standardima proizvodnje od 15. septembra i da će ta komisija davati mesečno izveštaje i centrali Fiata u Torinu, ali i vladi Republike Srbije, što obezbeđuje da ćemo mi nastaviti ovaj dijalog svaki mesec do najmanje kraja januara 2018. godine. U svakom slučaju, da završim time, ne želim da niko odgovara danas na dodatna pitanja upravo zato što je postignut jedan dobar kompromis i zato što pitanjima ne bi želela da se otvaraju neke teme oko kojih je postignut kompromis i koje će onda da se ugrožavaju. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u nastavku akcije Ares u saradnji sa nadležnim tužilaštvima, Bezbednosno-informativnom agencijom, Poreskom upravom i drugim državnim organima uhapsili 251 osobu, dok su protiv 367 lica podnete krivične prijave u redovnom postupku. U poljoprivredi i tokom sezone ima mnogo posla, ali pojedine biljke kao što su krastavci, kornišoni zahtevaju stalnu pažnju i berbu svakog drugog dana, što zahteva i mnogo uloženog rada, pa je pravo pitanje da li se isplati. Na ovom području ima porodica koje se ovom proizvodnjom bave po deceniju ili dve. Sezona branja kornišona traje puna tri meseca. Krenula je krajem juna, ako uslovi budu dobri, trajaće do kraja septembra. Svakog drugog dana vredni proizvođači beru kornišone kako bi postigli što više prve klase proizvoda, koji na tržištu ima i najveću cenu. Među prvima sam u selištu počeo prvo po zemlji, pa kasnije je išlo to na mrežu. Znači, malo smo okrenuli sa tom mrežom i bolje nam je. Lakše mi je za branje i za prskanje, normalno, manje se kvare. Znači, kad su na mreži ovako, više su izloženi suncu, kad su na mreži i bolji kvalitet, lepši su kornišoni. Koliko imate pod ovom proizvodnjem? Pa trenutno sad, negde površina ovako, 1200 metara pod kornišonima, to je negde oko 15-20 ari. Da li se isplati ova proizvodnja? Pa znate šta, ne može da se živi od kornišona, ali za neki trošak ovako svakodnevni i za ostalo, recimo, mi smo trenutno ove godine kupili đubre, kupili hemikalije, polivanje i papriku i sve ostalo, plus kornišone što radimo. Koja je otkupna cena kornišona sada? Pa, vidite, prva, druga, treća klasa. Znači, prva klasa je 62 dinara, druga je 42, a treća je 17 dinara. Prvu klasu spadaju oni najmanji krasa? Pa, od 3 do 6 cm je prva klasa. Znači, od 6 do 10 je druga, a od 10 do 12 je treća. Koliko često se beru ovi krastavčići? Pa, svaki drugi dan. Može svaki dan, zavisi sve od prehrane, od prskanja i sve, ali mi godinama radimo svaki drugi dan. Naporna proizvodnja, verovatno i veliko ulaganje u proizvodnju. Pa, jeste naporno, ali time se bavimo, mora da radimo. Nije lako, ali mora se. Imate svoju radnu snagu?
Pa većinom radimo sami i dodamo jednog radnika, dva, tako kad ima veća količina. Vi imate sreće da vašu proizvodnju nastavlja sin. Pa on je tako rešio i išao je malo u školu i video je, nema posla i onda je se odlučio. Pa onda kaže da nastavim ja taj posao da radim. Zahvaljujući sobstvenoj radnoj snazi, ovaj proizvođač može da kaže da mu se proizvodnja isplatila bez obzira na ulaganje u hemiju i polivanje i veliki uloženi rad. U četvrtak 27. jula biće sprovedena akcija dobrovoljnog davanja krvi koju organizuju Crveni krst Trstenik, mesna zajednica Pejovac i stanica za transfuziju krvi iz Kruševca. Akcija će se održati u prostorijama zdravstvene ambulante u Pejovcu u vremenu od 9 do 14 sati. Preduzeću Komstan obaveštava potrošače iz gornjeg dela naseljenog mesta Grabovac da će zbog povezivanja korisnika na novo izgrađenu mrežu u okviru vodomernih šahti doći do isključenja vode 26. jula u vremenu od 8 do 14 sati. Iz Komstana napominju da stanovnici u najudaljenijem delu naselja neće dobiti vodu odmah po priključenju iz razloga punjenja rezervara cevovoda i moli sve korisnike da obezbedi dovoljno vode za sopstvene potrebe za pomenuti period isključenja. Iz elektrodistribucije Trstenik obaveštavaju da će u sredu 26. jula u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije ostati potrošači iz Bresnog polja, trafostanica broj 3 i Okruglice, trafostanica broj 3. U vremenu od 8.30 do 14.30 moguće su kratkotrajna isključenja struje u naseljenim mestima Konjuh, trafostanica broj 3 i 4, Brajkovac, trafostanica broj 1, Ljubava, trafostanica broj 3, Kamenare, trafostanice 1 i 2, Lazarevac, trafostanica broj 2 i Milutovac, trafostanica broj 8. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik, na broj 711-363 ili putem internet adrese www.elektrosrbija.rs. U Kruševačkom pozorištu pred početak nove sezone Srpske lige Istok održana je konferencija klubova. Start prvenstva zakazan za 19. avgust. Gledamo prilog koji su nam prosledile kolege iz Televizije Plus. Nakon usvajanja dnevnog reda i izbora Đorđa Bajića za predsjednika konferencije klubova, izvlačenjem takmičarskih brojeva određen je raspored odigravanja utakmica. Jedan Trajo, dva Pukovac, tri Bošnjace, četiri Orion, pet Budućnost Popovac, 6 Svilajnac, 7 Dunav, 8 Tabane, 9 Timok, 10 Paraćin, 11 Radan, 12 Ozren, 13 Trstenik, 14 Sinđelić, 15 Car Konstantin, 16 Rtanj. Prvo kolo, Trajal Rtanj, Pukovac Car, Bošnjace Sinđelić, Orion Trstenik, Budućnost Popovac Ozren, Svilajnac Radan, Dunav Paraćin i Tabane Timok. Nova sezona Srpske lige Istok počinje 19. i 20. avgusta. Fudbaleri Trajala u prvom kolu na svom terenu dočekuju ekipu Rtnja. Tradicionalni sedmi po redu Streetball Challenge Trstenik 2017 biće održan na Omladinskom trgu u Trsteniku od 31. jula u organizaciji košarkaškog kluba Prva petoletka i kafe Barta sa centra. Turnir će se igrati u 4 kategorije. Seniori, kotizacija 3500 dinara. Od 1. do 4. razreda kotizacija 1000 dinara. Od 5. do 8. razreda kotizacija 2000 dinara. Veterani, besplatno učešće. Pokrovitelji turnira su opština Trstenik, Sportski savez Trstenik, Narodni univerzitet i Sportski centar Trstenik. Medijski pokrovitelj, Radio Televizija Trstenik. U sredu promenljivo oblačno i osetno svežije, na severu i zapadu uglavnom suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima, vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak severozapadni. Minimalna temperatura u sredu od 14 do 20, najviša dnevna od 24 do 27 stepeni.
Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji, budite i dalje uz naš program. Prijatno!